Generalni inspektor Bundeswera Karsten Breuer, najviši oficir po rangu u nemačkoj vojsci, uveo bi prilikom ponovnog uvođenja vojnog roka obavezu služenja i za žene, piše Deutsche Welle. Trenutno je služenje vojnog roka zamrznuto, a ono se po ustavu odnosi na muško stanovništvo. Tu bi trebalo uvesti ravnopravnost, ali pre toga je neophodna odgovarajuća politička i društvena diskusija. On je ujedno naglasio da Nemačka mora da bude sposobna za rat. Ministar odbrane socijaldemokrata Boris Pistorius u junu je predstavio planove za novi model služenja vojnog roka. On se sastoji od šestomesečne osnovne obuke sa opcijom dobrovoljnog, ugovornog služenja dodatnih 17 meseci. Pre toga bi trebalo generalno obuhvatiti sve vojne sposobne mladiće i postaviti im pitanje o sposobnosti i spremnosti da služe vojni rok. Devojke bi takođe mogle to da učine, navodi Deutsche Welle. Breuer je se izjasnio na Pistoriusov model. Vojno posmatrano, potrebna nam je sposobnost povećanja broja vojnika i u pogledu planova NATO-a. Ukupno nam je potrebno preko 400.000 vojnika sa privremenim ili stalnim ugovorom, kao i rezervista. Da bismo pokrili te potrebe, neophodno nam je još 100 rezervista, rekao je generalni inspektor. Objasnio je da bi to u prvo vreme mogao da pokrije novi model, ali je dodao, bez dela obaveznog služenja to neće moći. Godine 2011. tokom mandata konzervativnog ministra odbrane Karl Teodora, obaveza služenja vojnog roka suspendovana je na 55 godina, što je zapravo bilo isto što je ukidanje obaveze služenja. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.